Danas je održana konferencija povodom 85 godina Beo Zovrta, pored izjava vezanih za Zovrt, pomenuti je Crni Panter iz Apatina. Pored izjave u kojoj je bilo navedeno koje sve inovacije će Beogradski Zovrt dobiti i prokomentarisan je Crni Panter iz Apatina. Čitav događaj je pokrenut oko snimka gde su ljudi tvrdili da su videli Crnog Pantera kod Apatina. Što se tiče Crnog Pantera, moram reći da je u pitanju samo mutaciju boji, može se sa sigurnošću reći da je u pitanju leopard. Ima ih više podvrsta, od persijskog koji je najveći do afričkog koji je najmanji među njima i generalno, nekada davno, leoparde su nastanjivali Evropu, izjavio je on. Njima nije Evropa van zone komfora, sad da se kaže da ne mogu opstati u takvim uslovima, ono što se u Evropi mnogo promenilo je sam izgled staništa, što je mnogo naseljenije i ima mnogo više ljudi, tako da je male verovatnoće da bi jedan takva životinja prošla neopaženo i da se može duže zadržati, a da je neko ne primeti, dodaje se.